najteži ljudi za dijalog, za razgovor, pa recite i za rasprave ako hoćete, jesu ljudi koji su učili od jednog šeha, od jednog učitelja, ne zna nego jedno. Naučio jedno i nikad nije čuo za drugo, niti je izučavao drugo i zna jedno i ti sa njim trebaš da diskutuješ. Dobro će te izmoriti. Jer kod njega je elastičnost u minusu. Nije ni na nuli. U minusu. Znači, ko staklo, dok se ga dirne, on puca. Nema elastičnosti. A onaj ko je učio kod jednog, kod drugog, kod trećeg, pa čuo jednog i drugog i trećeg, pa argumente jednog i drugog i trećeg, ta elastičnost biva veća. I vidi da nije u islamu ono samo što si ti čuo i naučio i ono što je tebi neko kazao, nego da je islam puno širi od toga. I da je islam puno širi od toga da ga obuhvati jedan čovjek ili skupina učenjaka, pa čak da ga obuhvati jedan mezheb. Islam obuhvataju muslimani u cjelini. Je li Ebu Bekr imao sav islam kod sebe? Omer? A Boga me, ako nisu oni imali, neće niko nakon njih imati. To definitivno. Poslije poslanika, poslije, niko islam nema pri sebi cijel. Niti sunnet, niti većinu sunneta. Ebu Hurere je prenio najviše hadisa. Ide do par hiljada, do 5000 nešto hadisa, tako se procjenjuje. A koliko im imamo hadisa? A on je najviše hadisa prenio. Znači, Ebu Hurere ima kao prenosilac najvećeg broja hadisa, ima dio sunneta pri sebi. A nema cijeli sunnet. Pa šta mislite onda onima koji su prenijeli puno manje od Ebu Hurere, šta je s njima? Pa poznavati različita mišljenja otvara čovjeku vidik. Da ne bude pristrasan jednom mišljenju, jednom učitelju od koga je čuo, nego da uvijek kaže postoji mogućnost da ima i nešto mimo toga, što mi ne znamo. Pa je čovjeku bitno da ponekad zna, da ne kažem uvijek, i druga mišljenja koja se navode, znači, po određenom pitanju.